Posljedice ekonomskih sankcija Evropske 12-orice su sve vidljivije u Srbiji, jer sve zemlje koje su ove sankcije prihvatile imaju pravo da u okviru svojih želja i mogućnosti to disciplinovanje još pojačaju. Kao što je to prije 5 dana učinila Savezna Republika Njemačka i prekinula sve saobraćajne veze sa Srbijom. Vozovi u pravcu razvijenog zapada su stali. Još samo poneki zalutali putnik se uzaludno nada da će krenuti vozom do Minhena. Slično je i na beogradskom aerodromu gdje je jatova flota više na zemlji nego u vazduhu. Njemački aerodromi su zatvoreni za avione koji nose oznaku jugoslovenskog aerotransporta. U Beogradu, bar što se tiče snadbijevanja osnovnim životnim namirnicama, ekonomske sankcije kao i da ne postoje. Samoposluge i pijace su dobro snadbijevene i to prije svega uvoznom robom, međutim građane glavnog grada brinu male plate i još manje penzije, kao i veliki skok cijena za sve prehrambene artikle početkom nedelje, tako da jedva mogu da pokriju troškove za hljeb, mlijeko i još neke najpotrebnije sitnice. I pored mnogih nestašica, kao i saznanja da je trenutno 350.000 ljudi nezaposleno, a računa se da će još oko 150.000 radnika do nove godine ostati bez posla, u Beogradu se užurbano gradi. Jer zbog rata u Hrvatskoj, u Beogradu je izbjegao oveći grad od oko 75.000 ljudi, a u cijeloj Srbiji je bar 3 puta toliko. Srpska vlada smatra da blokada ne smije biti izgovor da se Srbija okrene istoku, jer je Evropa bila i mora ostati najveći ekonomski partner Srbije. Odgovor na ekonomske sankcije vlada ove republike vidi u brzom razvoju privrede i koristi šansu, jer se mnoge zemlje ne slažu sa privrednim sankcijama protiv Srbije. Čak i one zemlje koje su pojačale sankcije ne mogu spriječiti da sa ovom republikom privredno sarađuju svi oni koji imaju interesa. To se prije svega odnosi na Francuze koji ne odustaju od velikog projekta izgradnje brze pruge kroz Srbiju. Visina ulaganja i sklopljeni posao sa francuskim firmama iznosi nekoliko stotina miliona maraka. Lični interes vidi i njemačka firma Siemens, čiji se predstavnici sve više angažuju na projektu izgradnje savremene željezničke mreže kroz Srbiju i prije 10 dana su vodili razgovore o poslovima koji će samo kod izgradnje signalizacije imati vrijednost od oko 250 miliona maraka. Mi smo upravo sa gospodom iz Siemensa razgovarali ove nedelje o tome da se Siemens uključi u ovaj projekat brzih pruga Srbije u kojem bi Siemens dao svoju opremu, jer Siemens i danas učestvuje sa jednim dobrim delom sredstava u finansiranju, odnosno u prodaji te opreme našim željeznicama. Gospode iz Siemensa su nas ubeđivala da mere neće moći da zaključe njihovu akciju ovde na teritoriji Srbije i da su one samo pokušaj zajednice da izvrši na Srbiju politički pritisak. Ja ih tako shvatam i tako ih i doživljavam. I ubeđen sam da one nemaju dugačak vek i da će se vrlo brzo te mere ukinuti. Politika je jedno, a privredni interes drugo. Iako se njemačka vlada svesrdno zalaže za izolovanje i ekonomsko kažnjavanje Srbije, morat će Katar da uvidi da će za privrednu saradnju sa bliskim i daljim istokom morati da koristi puteve koji vode preko Srbije. Zato njemački privrednici ne čekaju na otrežnjenje političara, već sada koriste postojeće ugovore kako bi proširili poslovanje sa Srbijom, jer za njih prekid saradnje znači veći gubitak negoli za srpsku privredu. Sam prekid saobraćajnih veza sa Njemačkom će također više pogoditi zemlje jugoistočne Evrope nego li Srbiju. Zato su se eksperti grčkih, turskih, bugarskih i jugoslovenskih željeznica već dogovorili u Solunu da od njemačkih, austrijskih i mađarskih željezničara zahtijevaju da se međunarodni saobraćaj kroz Jugoslaviju ne prekida i da se umjesto preko Zagreba do daljeg obavlja preko Subotice.